U Centru za tražioce azila smještaju se osobe koje dobijaju identifikacionu ispravu koju izdaje Ministarstvo unutrašnjih poslova. Tražioci azila koji se smještaju u centar prolaze kontrolu na zaraznu bolest ebolu shodno uputstvima koje je dao Institut za javno zdravlje, kao i higijenski i zdravstveni pregled. Napomenuli bi da je Ministarstvo rada i socijalnog staranja spremno da odgovori i na povećani broj zahtjeva za smještaj azilanata, pa je tako i obezbijeđen alternativni smještaj proteklih dana kada je i došlo do povećanja broja tražioca azila. U toku jučerašnjeg i dana smještaj je zatražilo 35 azilanata, dok je u toku današnjeg dana do 16 sati smješteno 26 tražioca azila, koji su uglavnom iz Sirije. U toku jučerašnjeg i današnjeg dana nije bilo osoba koje su tražile smještaj u centar, a da nisu posjedovali ispravu koju izdaje Ministarstvo unutrašnjih poslova kojom dokazuju status lica koje traži azil. Iako je isprava koju izdaje Ministarstvo unutrašnjih poslova neophodna za smještaj tražioca azila, postupajući po direktivama Europske komisije, Centar za tražioce azila je prethodnih dana pružio smještaj i onim tražiocima azila koji iz tehničkih razloga nisu posjedovali ovu ispravu, što ukazuje na to da je Ministarstvo rada i socijalnog staranja spremno i sprovodi aktivnosti i svoje nadležnosti u sistemu azila.